Srdečan pozdrav, dragi prijatelji, i dobrodošli na kanal Obavesti me. Hvala vam što pratite naše klipove. Šta se to dešava na Kosovu i Metohiji? Ubistvo za ubistvom. U samo nekoliko dana, kako su preneli svi regionalni mediji, a i domaći, stradalo je nekoliko žena, ni krivo, ni dužno. Dobro je poznato kakva hijerarhija vlada na Kosovu i da se uglavnom muškarac pita za sve. Izabranicama lepšeg pola je bukvalno zabranjeno da pričaju. Možda ću naići na osudu zbog ovih iznetih informacija, ali javna je tajna da u većini slučajeva žene nemaju pravo glasa u kući. E zbog takvih i sličnih situacija se upravo dešavaju monstruozna ubistva. Nekoliko ubistava žena u roku od 5 dana užasnulo je Kosovo, ali ovo nije iznenađenje. Kada se žene udaju i odu u porodicu svog muža, one praktično pripadaju svom mužu. A šta kažu stručnjaci? Kažu da u tvrdom patrijarhatu žene bivaju ostavljene na milost i nemilost mužu, a da sistem gleda kroz prste nasilnicima. Mlada majka Erona C. iz Uroševca imala je samo 21 godinu kada ju je ubio bivši muž. On je se sastao sa njom da joj vrati dete. Nakon predaje deteta, iznenada je izvadio pištolj, pucao u bivšu suprugu i ranio njenog brata. Također, Điljeta U. iz Peći, majka troje dece, ubijena je u 42. godini života. Prema zvaničnim izveštajima, njen ubica se predao policiji rekavši: "Upucao sam svoju ženu" i tako dalje. Oba ubistva dogodila su se na Kosovu u aprilu, u razmaku svega nekoliko dana. Predsjednica takozvanog Kosova, Vjosa Osmani, proglasila je dan nacionalne žalosti u znak sećanja na žene i devojke žrtve rodno zasnovanog nasilja na Kosovu. Ali čak i ako su mnogi građani Kosova bili užasnuti, malo njih je zapravo bilo iznenađeno. Aktivisti i organizacije za ljudska prava već dugo osuđuju propuste sistema zbog kojih žene na Kosovu više puta postaju žrtve nasilja. Šta još treba da se desi prije nego što se nešto konačno promeni? A šta je sa kaznama? Kažu da su za počinioce jako niske. Da vidimo. Posljednjih godina bilo je barem na papiru posljednji pomaka. Nasilje u porodici je zasebno krivično delo na Kosovu od 2019. godine. Sudovi mogu kazniti počinioce novčanom kaznom od 100 do 25.000 evra i zatvorom do 3 godine. Ali do danas su mnoge presude bile blage. Slučaj Điljete je odličan primjer za to. Njen ubica bio je poznat policiji po nasilju u porodici i osuđen je na 3 mjeseca zatvora i novčanu kaznu od 100 evra. S obzirom da je pride platio 300 evra, izbjegao je 3 mjeseca zatvora. Takozvana ministarka pravde Aljbulena Hadžiju napisala je na svojoj društvenoj mreži nakon zločina, citiramo je: "Raniji počinioci često na kraju postanu ubice, jer ih nadležne institucije ne kažnjavaju adekvatno." Ona je sazvala hitan sastanak sa ministrom unutrašnjih poslova, šefom policije, tužiocem i drugim zvaničnicima, ali aktivisti kritikuju da takve kratkoročne akcije ništa ne mijenjaju u raširenoj klimi nekažnjivosti za nasilje u porodici koja se nastavlja i pod sadašnjom vladom, takozvanom. Potrebni su nam jači pravosudni sistemi, brže procedure i češće maksimalne kazne za počinioce. Prema policijskoj statistici, 4 žene su ubijene u femicidima, a 2120 žena je zlostavljeno na Kosovu u prošloj godini. Verovatno je da je taj stvarni broj slučajeva mnogo, mnogo veći. Dakle, mnoge žene se ne usuđuju da prijave počinioce i zbog straha da ih policija i pravosuđe neće shvatiti ozbiljno. U istraživanjima
objavljenom, žrtve porodičnog nasilja kažu da im je policija rekla da je nasilno ponašanje njihovih partnera potpuno normalno. Zastrašivanje, pretnje i psihičko nasilje uglavnom se ignorišu, a policija obično interveniše samo kada su postojali očigledni znaci fizičkog nasilja, kao što su modrice. U većini slučajeva za nastalu situaciju djelimično se okrivljuju žrtve sa ozbiljnim posljedicama. Ovakav način razmišljanja je još uvijek rasprostranjen ne samo u policiji, već i u samom takozvanom kosovskom društvu. Kosovsko društvo i njegove strukture, duboko ukorijenjene u patrijarhatu, vjerovatno su jedan od glavnih razloga za femicide. Uloga žene na Kosovu je domaćica i negovateljica djece, muža i starih u porodici. Mušku dominaciju u velikim dijelovima društva mnogim ženama je još uvijek teško da prevaziđu. Nedostaje im obrazovanje, posao i ekonomska nezavisnost. Zana Aslani, ona je šefica ženske kuće u Prištini, potvrđuje da se mnoge žene koje smognu hrabrosti da napuste muža nasilnika, kasnije vrate njemu iz čisto ekonomskih razloga. Te žene jednostavno ne mogu sebi priuštiti samostalan život, jer često nemaju sopstveni prihod. U 2022. godini oko 50% muškaraca na Kosovu bilo je formalno zaposleno, a žena samo 17%. Gotovo da nema mogućnosti da žena izgradi financijski nezavisan život. Imovina je pretežno u vlasništvu muškaraca, žene su uglavnom izuzete od nasljeđivanja. A poslušajmo tradiciju koja važi. Nasljeđuju je samo muškarci, a žene ostaju praznih ruku. Prema kosovskom zakonu, takozvanom. Braća i sestre imaju jednako pravo na nasljeđivanje. U praksi, međutim, obično važi tradicija. Nasljeđuju samo muškarci, a žene ostaju praznih ruku. Zato što se udaju u porodicu svog muža i pritom napuštaju svoju porodicu, čime gube pravo glasa i nasljedstva. Tradicija često ne dozvoljava povratak u roditeljski dom, čak ni nakon što je žena pretrpjela nasilje. Kada se udaju i odu u porodicu svog muža, one praktično pripadaju svom mužu, kako smo rekli na početku. Žene koje se vraćaju partnerima nakon što su u roditeljskom domu odbili da ih prime nazad, često pate od posttraumatskih stresnih poremećaja i depresije. Počinioci se, sa druge strane, onda obično osjećaju osnaženim. Počinilac je tada svestan da njegova partnerka nema izbora i drugog izlaza. Međutim, to se ne događa samo na Kosovu. Svuda na Balkanu ima slučajeva femicida. Patrijarhalno društvo je slično svuda na Balkanu. Moglo bi se govoriti o balkanskom mentalitetu, ističe se. Situaciju pogoršava sve prisutno iskustvo nasilja tokom ratova 90-ih i poneka teška socijalna situacija. Sociološkinja sa Kosova Bukurije Rustemi navodi psihičke probleme kao što su psihoze, depresija, također konzumacija droga i alkohola i socijalni uzroci kod počinilaca. Nasilje na televiziji i na društvenim mrežama, posebno govor mržnje, također snižava moralne norme kod mladića, kaže ona. Ali patrijarhalni aspekt je najozbiljniji i najtvrdokorniji, naglašava se. Svaki pokušaj žene da promijeni ovu situaciju blokiraju muškarci.